Poštovani gledalci, pratite žurnal. 11. april prolazi u znaku sljedećih vijesti. Odbor za politički sistem održao saslušanje predstavnika vlade i tužilaštva. Tužilac Vukas Radonjić saopštio da mu je Lepa Medenica tražila da pusti policajce osumnjičene za puštanje Belivuka i Miljkovića u Crnu Goru. Poslovna klima u Crnoj Gori u prethodne dvije godine pogoršana, a glavni razlog je nestabilna politička situacija, navodi se u izvještaju Američke privredne komore. Penzioneri nezadovoljni svojim položajem i od vlade zahtijevaju povećanje penzija za 20% ili izlaze na proteste. Večeras prvi mečevi četvrtfinala Lige šampiona, derbi u Manchesteru gdje City dočekuje Bayern München. U srijedu uglavnom sunčano, do 20 stepeni. Odbor za politički sistem, pravosuđe i upravu saslušao je predstavnike države, policije i tužilaštva povodom postupanja pravosudnih organa u slučaju ukidanja zabrane ulaska u Crnu Goru Veljku Belivuku i Marku Miljkoviću. Tužilac Vukas Radonjić, zadužen za ovaj predmet, rekao je da je nakon hapšanja policajaca osumnjičenih za puštanje Belivuka i Miljkovića u Crnu Goru, od njega Lepa Medenica, rukovodilac višeg državnog tužilaštva, tražila da ih pusti. To je potvrdio i tužilac Nikola Boričić, koji je kazao kako je Medenica zvala i njega tražeći da utiče na Radonjićevu odluku. Kada je tadašnji državni sekretar u MUP-u Rade Milošević podnio krivičnu prijavu protiv službenice policije sa čijeg je računara skinuta zabrana ulaska Belivuku i Miljkoviću, dežurni tužilac u osnovnom državnom tužilaštvu bio je Vukas Radonjić. On je dao usmeno obavezujući nalog za osobe za koje je sumnjao da imaju veze sa ovim slučajem da se liše slobode, što policijski službenici nisu uradili, već su po nalogu pretpostavljenih tražili pisane naloge, što je bilo neobičajno i što je usporavalo postupak. Ja sam negdje oko 23 časa lično na svom računaru ispisao pisani nalog za lišenje slobode i dva policijska službenika, predao ga policijskim službenicima s kojima sam komunicirao na tom predmetu i rekao im da me obavijeste kad bude postupljeno po nalogu. Iz policije nije dobio poziv, ali iz tužilaštva jeste. Prvo od rukovoditeljke višeg državnog tužilaštva Lepe Medenice, a zatim i vršioca dužnosti vrhovnog državnog tužilaštva Dražena Burića. Ali me je zvala oko ponoći rukovoditeljka višeg državnog tužilaštva u Podgorici. Rekla mi da postupam nezakonito, da treba da pustim policijske službenike koji su lišeni slobode. Tražila je to od mene, ja sam to odbio. Nakon toga me je zvao tadašnji vršilac dužnosti vrhovnog državnog tužioca istim povodom, s tim što je on za razliku od kolegenice iz višeg tužilaštva tražio da spise predmeta sutra ujutro uz propratni akt dostavljen specijalnom državnom tužilaštvu. Predmet je već ujutro preuzelo specijalno državno tužilaštvo, na čijem je čelu tada bio Milivoje Katnić, a ovaj predmet nikada nije dobio sudski epilog. Riječi Radonjića potvrdio je i tadašnji zamjenik rukovodioca osnovnog državnog tužioca Nikola Boričić. Rekao je da mu je pukla pogibija od tog predmeta. Kazao je da ga je u konkretnom predmetu Radonjić o svemu obaveštavao, pa i o tome da će dva službenika uprave policije lišiti slobode, sa čim se složio. Nije prošlo, pa evo, ne držite me za riječ, ali 10-15, najviše 20 minuta dobio sam poziv od rukovoditeljke višeg državnog tužilaštva. Zahtijevalo da naredim kolegi Radonjiću da ta lica pusti na slobodu. Razumio bih da smo obavili neke razgovore u smislu ne stoji taj pritvorski osnov, da je jednostavno to izostalo. Dodao je da je rekao da Radonjić radi sve kako treba i da ga podržava. Završio je razgovor sa njom. Ali pritisak je nastavljen, pa je Medenica tražila od Boričića da oduzme predmete Radonjiću, što je odbio. Opet je prošlo 2-3 minuta i opet poziv. Tada je traženo da pozovem tadašnjeg glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića. Ja sam joj rekao, nema potrebe da zovem. On je rekao da je krajem 2021. godine najviše zbog ovog predmeta, ali i zbog drugih, nezakonito smijenjen sa mjesta čelnika Podgoričkog tužilaštva. Po njegovim riječima iza svega stoje Lepa Medenica i Dražen Burić.
Predsjednik Momo Koprivica pitao je premijera Dritan Abazovića da li zna kojim povodom su Belivuk i Miljković došli u Crnu Goru. Znam, oni su došli da prisustuju veselju kod Radoja Zvicana. Znači, kod čovjeka koga trenutno traži, ne traže ga samo crnogorske vlasti. On je međunarodna meta. Međunarodna meta zbog šverca kokaina. Dolazi u Crnu Goru, dolaze ljudi da bi mu bili na veselje. Njegovom veselju prisustvuje sin Zorana Lazovića. Petar Lazović. Istako je i da je Enis Baković saopštio komu je rekao da ukine zabranu ulaska. Samo je dodao da je to bilo za potrebe sektora. Kako Abazović kaže, nema hrabrosti da se obračunava sa Zoranom Lazovićem, ali da ruka pravde će stići sve. Sanja Jovićević je kazala da nije tačno da je ona koja je bila zadužena za ovaj predmet i specijalno državno tužilaštvo nisu preduzeli ništa, da bi se utvrdilo činjenično stanje. Specijalni državni tužilac Novović pokrenuo je novi predmet. Skupštinski odbor za zdravstvo, rad i socijalno staranje dao je zeleno svjetlo za izmjene i dopune zakona o privremenom izdržavanju djece, čime će se riješiti pitanje isplate alimentacionog fonda. Također, odbor je podržao i predlog zakona o izmjeni zakona o boračkoj i invalidskoj zaštiti, kojom se predviđa povećanje naknade. Odbor za zdravstvo, rad i socijalno staranje dao je zeleno svjetlo za izmjene i dopune zakona o privremenom izdržavanju djece, čime će se, kako je poručeno, riješiti pitanje isplate iz alimentacionog fonda. Predstavnica predlagača i potpredsjednica Skupštine Branka Bošnjak kazala je da su čuli da su obustavljene isplate alimentacionog fonda, te da su htjeli ovim izmjenama da definišu isplatu. I mi smo hitno reagovali da se izmijene te odredbe, odnosno da se preciznije definišu da ne bi dolazili u situaciju da neki centri za socijalni rad različito od centra do centra tumače zakon. I dodali smo ovdje da imaju pravo i ova djeca koja su stranci, koji imaju stalno ili privremeno i koji borave u Crnoj Gori. I to je ključno što se tiče izmjena. Bošnjak je navela da su u oko 80 do 90% slučajeva odgovorni muškarci, te da država mora da pomogne najugroženijima. Poslanica demokrata Tamara Vujović kazala je da je isplaćen novac samo po 21. rješenju Centara za socijalni rad, odnosno samo 23.159 evra. Postoje velike pritužbe od strane roditelja i da postoje, da kažem, greške u primjeni, već nešto što bi trebalo unaprijediti zakon. Pa se onda došlo do toga da je jedan od osnovnih problema retroaktivnost koja ne postoji u zakonu, odnosno nije kao takva bila napisana, a centri za, dakle ona je bila u praksi primjenjivana i računala se od trenutka kad neko nije plaćao, međutim ona u zakonu nije predviđena, pa smo sada predvidjeli retroaktivnost u trajanju od 12 mjeseci. Odbor je podržao i predlog zakona o izmjeni zakona o boračkoj i invalidskoj zaštiti, čime se predlože podizanje naknade sa 307 evra na prosječnu neto zaradu. Poslanici su se složili da su ova primanja bila najniža u regionu, te da to govori o ignorantskom odnosu bivše vlasti prema ovim kategorijama. Ovaj predlog zakona podrazumijeva promjenu osnovice za primanja korisnika prava po osnovu zakona o boračkoj i invalidskoj zaštiti. Osnovica je danas 307 eura. Mi predlažemo da to bude prosječna neto zarada, prosječna mjesečna neto zarada, dakle prosječna zarada bez poreza i doprinosa u mjesecu koji dva mjeseca prethodi obračunu. Dakle, to rješenje ima uporište u uporadnom pravu i u zemljama regiona. Ministarstvo financija saopštilo je ranije da su isplate iz alimentacionog fonda obustavljene jer je zaštitnik imovinsko-pravnih interesa osporavao isplate alimentacije koje su se odnosile na retroaktivno priznavanje prava na privremeno izdržavanje. Iz tog resora su kazali da će isplatu nastaviti nakon usvajanja izmjena zakona o privremenom izdržavanju djece. Vrhovno državno tužilaštvo revidirat će sporazum sa Tužilaštvom Hrvatske o saradnji i gonjenju počinilaca krivičnih djela ratnih zločina jer je on do sada bio na štetu građana Crne Gore, kazao je poslanik demokrata Momo Koprivica. U ozloglašenom splitskom logoru Lora na monstruozan način su stradali crnogorski državljani dok je zločine prikrila tadašnja vlast, kazao je poslanik Demokratskog fronta Jovan Vučurović. Sporazum između Crne Gore i Hrvatske o gonjenju počinilaca krivičnih djela ratnih zločina na štetu je naših državljana, što je najočiglednije u istrazi zloglasnog splitskog logora Lora 3, u kome su na monstruozan način stradali Crnogorci, a još niko nije odgovarao za ta djela, saopštio je poslanik demokrata Momo Koprivica. Važan zadatak saznati punu istinu
onome što se desilo u splitskom logoru Lora prema državljanima naše zemlje. A i pouka ovog velikog istorijskog procesa jeste neophodnost suočavanja sa prošlošću i izvođenje pred lice pravde svih onih koji su se ogriješili i o etičke i o pravne norme. Državni organi dvije zemlje ništa nisu učinili da se rasvijetli stradanje 20 crnogorskih zarobljenika, ističe Koprivica, dok poslanik Demokratskog fronta Jovan Vučurović kaže da je u zataškavanju cijelog slučaja upravo učestvovala tadašnja crnogorska vlast. Ovom slučaju je potreban epilog. Za ovakvog podaničkog izdajničkog akta kakav je sporazum stoje i Milo Đukanović i Vesna Bedenica, ali stoje i oni koji su nakon toga godinama ćutali o zločinima u Lori i Milivoje Katnić, Ranka Čarapić, Lidija Vukčević, dakle i svi ostali koji su, tako rekao bih, snažno služili vrhu bivše vlasti. Bitno da mi, poštovani građani, pokažemo porodicama nastradali da ipak postoji neko u Crnoj Gori ko vodi brigu o njima. Sve dok se sa političke scene nekadašnjih jugoslovenskih država ne uklone i ne lustriraju svi oni odgovorni za ratove 90-ih. Ovdje ne može biti ni razvoja ovih država. Reciprocitet sporazuma između tužilaštava Crne Gore i Hrvatske je sporan i mora biti revidiran, saglasni su poslanici. Ministar pravde, gospodin Kovač, da je on pisao vrhovnom državnom tužiocu, VD-u vrhovnom državnog tužioca, da se od strane ove institucije pristupi revidiranju ovog sporazuma. I obavijestio me da je dobio informaciju da će Vrhovno državno tužilaštvo u dijelu svoje nadležnosti pokrenuti proces revidiranja pomenutog sporazuma. Poslanici su danas raspravljali i o izmjenama i dopunama zakona o elektronskim komunikacijama koje predviđaju da Savjet Agencije za elektronske komunikacije i poštansku djelatnost bira vlada umjesto skupština na javnom konkursu, te da direktor agencije ima mandat od 5 umjesto 4 godine, kao i da se pitanje zarada u ovom regulatoru uredi u skladu sa zakonom o zaradama u javnom sektoru. O ovom predlogu poslanici će se izjasniti naknadno, a skupština sa zasjedanjem nastavlja sutra. Poslovna klima u Crnoj Gori u prethodne dvije godine se pogoršala, a glavni razlog je nestabilna politička situacija. To se navodi u izvještaju Američke privredne komore, koja je poslovnom ambijentu u Crnoj Gori dala ocjenu 5,65, što predstavlja pad u odnosu na prethodni period. Poručuju i da država mora konsultovati privrednike prilikom izmjene zakona, kao i garantovati stabilan i predvidiv ambijent za investitore. Izvještaj Američke privredne komore za 2021. i 2022. pokazuje da je poslovni ambijent u Crnoj Gori loši u odnosu na prethodni period. Kao glavne razloge nezadovoljstva poslovnim ambijentom navode političku nestabilnost u zemlji koja snažno pogađa investicije, zatim vladavinu prava, kao i česte izmjene važnih sistemskih zakona koje unose pravnu nesigurnost. U periodu 2021. i 2022. poslovni ambijent je dobio ocjenu 5,65 od strane naše kompanije članica. I ako to uporedimo, kao što vidite na samom dijagramu sa rezultatima koji su bili 2019. 20. odnosno 2017. 18. vidimo da imamo jedan nastavak negativnog trenda koji je započet pandemijom koronavirusa krajem 2019. početkom 2020. godine, a po mišlju naših kompanija članica nastavak trenda je dominantno posljedica političke nestabilnosti. I dok investitori kritikuju poslovnu klimu, premijer kaže da su rezultati nikad bolji. Pohvalio se kako je rast BDP-a prošle godine bio 6,21%, strane investicije prešle milijardu, te da su najveći u istoriji Crne Gore. Nezaposlenost je bila, kako kaže, na istorijskom minimumu, a porastao i broj novootvorenih firmi. Ako je to pogoršanje ambijenta, ja ne znam stvarno, zaista ne znam šta da kažem. Ako je to pogoršanje ambijenta. Raduje, da kažem da ste vi zadovoljni. Mi baš i nismo, ali evo tu smo da se dogovaramo i da kroz bolju komunikaciju pravimo još bolji poslovni ambijent. Privrednici su kritikovali rast zarada u javnom sektoru. Poručuju da nisu protiv povećavanja zarada, ali da to mora prati održivost javnih finansija i efikasnost administracije. Primjećujemo da sve veći broj mladih i radno sposobnih ljudi, umjesto da promišlja o stvaranju, otvaranju firmi, o preduzetništvu,
o doprinosu u tom nekom kreativnom napredovanju, sve više ih se opredeljuje za prelazak u javni sektor. Povećanje zarada u javnom sektoru neće biti destimulativno, nego će biti stimulativno za privatni sektor. Zašto? Zato što će i sada u privatnom sektoru biti velika borba za radnu snagu. No. Nama je cilj da imamo zaposleno stanovništvo. Korupcija, spor od sudskih sporova, netransparentnost javnih nabavki također su neki od problema sa kojima se investitori suočavaju. Poručuju da država mora konsultovati privrednike prilikom izmjene zakona, kao i garantovati stabilan i predvidljiv ambijent za investitore. Potrebno je povjerenje koje podrazumijeva transparentnost i predvidivost. Cilj treba da bude da građani i investitori imaju povjerenje u politike koje vlada sprovodi. Izvještaj Američke privredne komore predstavlja analizu različitih sektora privrede u Crnoj Gori sa preporukama kompanija članica, njih 49, koje zapošljavaju više od 5.700 radnika, a koje su od početka poslovanja u Crnu Goru investirale više od 1,75 milijardi eura. Penzioneri su nezadovoljni svojim položajem i od vlade zahtijevaju povećanje penzija za 20% ili izlaze na proteste. Poručeno je iz grupe penzionera Crne Gore. Poručuju da se bore za golo preživljavanje jer ih je uz loš standard dočekao i cjenovni udar. Penzioneri očekuju da će vlada i njen premijer i ministar financija imati razumijevanja za opravdani zahtjev penzionera i situaciju u kojoj se većina njih našla. Penzioneri smatraju da je smanjenje cijena životnih namirnica zakašnjala reakcije države, te da njima nisu obuhvaćeni artikli iz Monstatove korpe. Nezadovoljni su i od vlade traže povećanje penzija za 20%, a upozoravaju da se u trenutnim okolnostima bore za golo preživljavanje. Momo Joksimović iz partije penzionera, invalida i restitucije kaže kako pomoć traže svakog dana. Bijedno žive, znate li šta kupuju? Kupuju hleb, kupuju krompire i kupuju neki sir što ostane na dno kase po pjacama. Verovali ili ne, nema dana kad ne zove po 30-40 penzionera sa sjevera. Kunu se da po 20 dana jedu samo kiseli kupus i krompir. E možete misliti taj život tih ljudi. Penzioneri su bili ogorčeni početkom godine kada su im penzije uvećane za 2,5%. Tvrde da to nije bilo dovoljno za izjednačavanje razlike nastale nakon povećanja programom Evropa sad. Malo će to biti usklađivanje kao što je malo i sad na početku ove 2023. godine. To je 2,5%, što je jako mizerno i bijedno za penzionere. Ogroman broj penzionera, njih 42.000, prima penziju minimalnu do minimalne penzije. To je do 260, odnosno do 259,95 eura. Ekonomski analitičar Mirza Mulešković kaže kako je u redu da se povećavaju zarade i penzije, ali napominje da je na ovakav način to neprirodno i nepravedno. Oni koji su primali negdje na nivou minimalne penzije trenutne, nije došlo do nekog većeg povećanja. Tako da ako bi pogledali, ako bi analizirali iz tog ugla, jeste problem u takvom donošenju politika i jeste neki vid diskriminacije, jer upravo ljudi koji su nekad primali veću penziju u odnosu na te minimalne, danas primaju skoro istu penziju kao minimalna. Iz vlade nismo dobili odgovor na pitanja, ali Mulešković upozorava da ministarstvo trenutno ne može nastaviti s usklađivanjem, niti sprovesti traženo povećanje od 20%. Ono što je moje mišljenje je da shodno javnim financijama u ovom trenutku nemamo mogućnosti, jer sve politike koje su donijete u ovoj prethodnoj godini bile su donijete u značajnoj mjeri bez ekonomskih analiza, što nas je dovelo u veoma tešku situaciju sa javnim financijama. Život sa penzijama od 270 eura nije život nego siromaštvo, poručuju iz grupe penzionera, dodajući da im je prekipilo, a najavljuju i masovne proteste ukoliko vlada ne reaguje na njihove probleme. Ostanite uz Prvu, do kraja žurnala gledat ćete. Predstavljeni programi za unapređenje konkurentnosti, privrede i razvoj zanatstva vrijedni preko 3 miliona eura. Novak Đoković uspješan na startu Mastersa u Monte Carlu.
Konstitutivna sjednica Skupštine glavnog grada na kojoj će biti izabran predsjednik lokalnog parlamenta i verifikovani mandati odbornicima biće održana sutra. Za predsjednicu Skupštine trebalo bi da bude izabrana Jelena Borovinić-Bojović koju je za tu funkciju predložio Demokratski front. Očekuje se da gradonačelnica bude funkcionerka pokreta Evropa Sad Olivera Injac. Čućemo i ostale vijesti. Dragica Anđelić nova je poslanica Socijaldemokratske partije. Anđelić je u parlamentu zamijenila Draginju Vuksanović-Stanković, koja je podnijela ostavku na sve partijske i političke funkcije. Kandidature za izvršnog direktora kompanije Tu Montenegro dostavilo je 7 kandidata, objavile su vijesti. Sadašnji vršilac dužnosti direktora Saša Radović nije predao kandidaturu. Za njega je inspekcija rada utvrdila da je nelegalno izabran jer prethodno nije vratio otpremninu uzetu prije 2 godine iz Budvanske rivijere od 76.000 eura. Jedna osoba je povrijeđena nakon što se okliznula sa stijene u blizini visećeg mosta i upala u rijeku Moraču. Iz službe zaštite i spasavanja glavnog grada saopšteno je da je osoba spašena iz rijeke kod plaže Galeb. Ona ima povrede glave i transportovana je u bolnicu. Ministarstvo ekonomskog razvoja i turizma predstavilo je program za unapređenje konkurentnosti privrede vrijedan 3 miliona eura i program za razvoj i promociju zanatstva u vrijednosti od 175.000 eura. Riječ je o bespovratnom novcu za koji se privreda može prijaviti do septembra. Ministarstvo ekonomskog razvoja i turizma iz energetskog paketa Europske unije povuklo je 5 miliona eura podrške za mala i srednja preduzeća koja će se utrošiti na 2 programa za unapređenje energetske efikasnosti u turizmu i prerađivačkoj industriji. Evo, kad se to sabere, ovo što sada promovišemo 3 miliona i ovo što ćemo vrlo brzo definisati, ovih 5 miliona, ponavljam, 8 miliona eura ide direktno kao bespovratna podrška privredi Crne Gore. I evo, kao neko ko dolazi generalno iz privrede, ja sam srećan i ponosan što mogu sada da u ime vlade Crne Gore stojim ovdje, da stanem ovdje pred vama i da obavijestim da ćemo, da se krećemo, da idemo na pravom smo putu, a to je put da ojačamo i podržimo crnogorsku privredu. Iz ministarstva navode da program za unapređenje konkurentnosti privrede vrijedan 3 miliona eura podrazumijeva paket mjera financijske, nefinancijske podrške koji će doprinijeti daljem jačanju i razvoju crnogorske privrede. Cilj programa, a to je da se poveća konkurentnost malih i srednjih preduzeća sa posebnim naglaskom na žene i mlade u biznisu i preduzeća iz manje razvijenih opština. Đurović je dodao da će do 50% refundacije biti na raspolaganju preduzećima, do 70% za žene i mlade koji su vlasnici preduzeća, a čak do 80% za preduzeće iz manje razvijenih opština. Za program za razvoj i promociju zanatstva opredjeljeno je 175.000 eura. Vrijednost podrške koja će moći da se dodijeli za korisnike se kreće u dvije komponente. Prva se odnosi na nabavku opreme i u sklopu te komponente je moguće dodijeliti do 10.000 eura, a druga za promociju i za učestvovanje na domaćim i na međunarodnim sajmovima kada je moguće dodijeliti od 4, odnosno 6 hiljada eura za jednog korisnika. I za ovaj program predviđen je dodatni procenat podrške 10% za zanatlije koji posluju u manje razvijenim opštinama, dok je za žene i mlade u toj oblasti predviđeno dodatnih 5% podrške. Desetine hiljada mladih ljekara u Engleskoj počeli su četvorodnevni štrajk zbog spora o platama. To je drugi po redu štrajk Britanske medicinske asocijacije. Kako prenose mediji, procjenjuje se da će 350 hiljada zakazanih termina, uključujući operacije, biti otkazano zbog štrajka. Ministar zdravlja Steve Barkley smatra da su njihovi zahtjevi pretjerani. Evo i ostalih vijesti sa međunarodne scene. Stotine ljudi je evakuisano zbog velikog požara koji je zahvatio dijelove južnokorejskog obalskog grada Gangneunga na istoku države. Najmanje 44 kuće su uništene, a više od 300 ljudi je evakuisano, saopštilo je Južnokorejsko ministarstvo odbrane i bezbjednosti. Najsjeverniji aktivni vulkan na teritoriji Ruske Kamčatke eruptirao je i izbacio oblak pepela visok 10 km, što predstavlja povećanu prijetnju vazdušnom prometu. Izdati je crveni alarma, saopšteno je da veliki oblak pepela putuje zapadno od vulkana i da bi do eksplozije uz izbacivanje pepela do 15 km visine moglo doći bilo kada. Lokalne vlasti zatvorile su škole i naredile stanovnicima obližnjih sela da ostanu u kućama.
Najmanje 409 miliona ljudi pogođeno je pješčanom olujom koja je zahvatila Kinu. Kako prenosi Anadolija, pogođeno je područje površine 2,29 miliona kvadratnih kilometara. Meteorološke službe su objavile da su oluju pokrenuli snažni vjetrovi izazvani lokalizovanim ciklonom. Prvi mečevi četvrt finala Lige šampiona igraju se večeras. Derbi u Manchesteru gdje City dočekuje Bayern. Očekuje se sjajan napadački fudbal na veliki broj golova. City ima ulogu blagog favorita, ali Bayern je sa najvećim ambicijama u elitnom takmičenju. U drugom meču četvrt finala, manje atraktivnom, sastaju se Benfica i Inter. Sa moje tačke gledišta, Bayern nije tim koji je došao da razmišlja dalje od prvog meča. Oni ovdje dolaze da pobjede. Dok sam ja bio tamo, tako je bilo. Nije bitno gdje igrate, pobjede su obavezne. Očekujem Bayern koji će da napada, igra otvoreno. Mi znamo što treba da uradimo. Moramo biti perfektni da bi došli do željenog cilja. Imamo razlogu da u ovaj duel uđemo sa samopouzdanjem. Pokušat ćemo da nastavimo sa sjajnim igrama u Ligi šampiona kakve smo imali i do sada. Možda smo na neki način i blagi outsideri u ovom dvomeču, ali prihvatit ćemo tu ulogu. Novak Đoković je uspješno počeo nastup na Mastersu u Monte Carlo. Srpski teniser je u dva seta savladao Ivana Gakova iz Rusije. Đoković je imao dosta problema u prvom setu, čak i brejk za ostatka, ali je posao završio u brejku. Mnogo lakše bilo je u nastavku gdje je završio posao sa 6-2. U narednom kolu igraće sa boljim iz italijanskog duela Musetti Nardi. Košarkaši budućnosti Voli protiv Ulma u srijedu igraju meč osmine finala Eurocup u Njemačkoj. Svjesni su plavo-bijeli da ih čeka najbitniji duel ove sezone i nokaut meč, pa očekuju da će biti maksimalno spremni. Prije 20 dana košarkaši budućnosti Voli poraženi su od Gran Canarije u vjerovatno najgore meču sezone. Reakcija uprave predsjednika Dragana Bokana izgleda je dala rezultat, jer sada, nakon pobjede protiv Mege, sa mnogo optimizma čekaju Podgoričani najvažniju utakmicu. Prvi duel nokaut faze Eurokupa protiv Ulma u gostima. Najvažnija utakmica do ovog dela sezone protiv ekipa je Ulma. Ulm koji dobro igra i taj prvi deo ULEB kupa, ali igra jako dobro i u nemačkom prvenstvu. Mislim da su klasična ekipa koja nastupa u nemačkoj ligi, znači igraju na veliki broj poseda. Imali su plavi dosta uspona i padova u Eurokupu, posebno u gostima gdje su dobili 4 od prvih 5 mečeva, onda izgubili 4 puta u nizu. Ipak činjenica da su ABA ligi dobili 9 susreta za redom mora donijeti samopouzdanje. U Njemačkoj, recimo, odigrali su sjajno protiv Hamburga u januaru i slavili 87-59. Mislim da smo u dobrom momentu i nadam se da ćemo pre svega, i mislim, pričam već celu sezonu, da ćemo pre svega jednim dobrim odnosom, fokusom, ali pre svega sa jednom čvrstom odbranom, možemo da napravimo jednu dobru utakmicu i na kraju krajeva ja se nadam da se radujem. Ulm je dobio 11 mečeva u regularnom dijelu Eurocup. Odličnih izdanja imao i naš Fedor Žugić. Igraju na veliki broj poena i kada pogađaju, vrlo ih je teško usporiti. Ipak imali su neočekivanih domaćih poraz, recimo od Breše. Očekujem pobjedu. Ako budemo igrali kao na posljednja dva meča sa istim intenzitetom, mislim da možemo da ih pobjedimo. Protiv playmakera Jaga dos Santosa sam igrao nekoliko puta. Biće potrebno da ga usporimo. A tu je i veliki momak Bruno Caboclo, čovjek koji je igrao u NBA i za sebe ima velike utakmice. Budućnost inače slavila na oba gostovanja Ulmu, 2020. pa 2022. Meč s jutra počinje u 19:30. U većem dijelu Evrope u srijedu će biti suvo. Kiša se očekuje u centralnim, zapadnim i jugozapadnim predijelima kontinenta. Najhladnije bit će na sjeveru Rusije, temperatura oko nule. Na Mediteranu sunčano, najtoplije na jugu Grčke, preko 20 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu u srijedu pretežno sunčano ili umjereno oblačno i toplije. Maksimalna temperatura do 22 stepena.
U Crnoj Gori će u srijedu biti djelimično sunčano uz čestu pojavu umjerene do povećane visoke ili srednje oblačnosti. Vjetar slab do umjeren, južni i jugozapadni, jutarnja temperatura -1, maksimalna dnevna 20 stepeni. U Podgorici u srijedu promjenljivo sa sunčanim periodima, vjetar tokom dana slab do umjeren promjenljivog smjera. Jutarnja temperatura oko 7, najviša dnevna do 20 stepeni. Pratili ste žurnal, ostanite uz Prvu, želimo vam ugodno večer.